Vine Miličevića za Muste Danagića, ali onda njegova loša reakcija. Prilika za nešto bržu tranziciju futbalera Slobode. Husejnović traži prostor za udarac. Husejnović, kakav pogodak Saida Husejnovića. Vode gosti iz Tuzle. 0:1, zaradio je Said Husejnović. Ovdje aplauz naravno i njegovih saigrača iz Slobode, ali i svih prisutnih u kampu u Butini.